U Srbiji su proglašena tri dana žalosti za upokojenim patrijarhom srpskim Irinejom. Dani žalosti biće danas, sutra i prekosutra. Zemni ostaci patrijarha biće do sahrane izloženi u Sabornoj crkvi, a sahrana je planirana za nedelju 22. novembar. Zvanična potvrda o mestu sahrane nema, ali se pretpostavlja da će patrijarh počivati u kripti hrama Svetog Save. U Sabornoj crkvi Svetog Arhangela Mihajla u Beogradu služen je pomen patrijarhu Irineju. Pomen je služio mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, navodi se na sajtu Srpske pravoslavne crkve. U Sabornom hramu Svetog Save u Beču, bez prisustva vernika, episkop austrijsko-švajcarski Andrej održao je sa bratijom hrama pomen patrijarhu Irineju.